Svečano otvoren i završen 2014. godine, ovako danas izgleda autoput na deonici Ub-Lajkovac na koridoru 11, plaćen oko 75 miliona evra. Umesto automobila, na njemu saobraćaju bageri i kamioni. Kako se ispostavilo, na deonici koja nikada nije korišćena, pojavile su se pukotine i klizišta, zbog čega se na pojedinim delovima sada uklanja stari i iz početka gradi novi autoput. Kontrolom je utvrđeno da tokom izgradnje nije korišćen adekvatan materijal, da su napravljeni propusti i u radu i u nadzoru. Sa izvođačima, firmama Planom i Putevi Užice ugovor je raskinut, a posao sada izvodi kineska kompanija Shandong, koja već radi na koridoru 11. Kineska kompanija nije dobila posao na tenderu, nego na osnovu međudržavnog sporazuma, a kao podizvođač angažovanje Energoprojekt Niskogradnja. Radovi koji su počeli 22. augusta izvode se na 2,5 km autoputa od ukupno 12,5 km. Uklanjamo nasip do samoniklog tla. Uklonili smo kolovoznu konstrukciju i sada smo baš u nasipu gde, evo, možete da vidite, nasip je izuzetno vlažan, ne homogen. Možete da vidite i slojeve od, ajde kažemo, prvog sloja ili ti pod tla, do ovde imamo jedan sloj glinovitog materijala, pa neki drugi sloj, pa treću vrstu materijala. Dakle, nasip je izuzetno nehomogen, izuzetno provlažen. Ovo je, ajde kažem, vlaga iznad optimalne granice. Kada se nađe ovakav materijal u nasipu, vi njega pravilo ne možete ni da zbijete, ne možete da postignete maksimalnu zapreminsku masu. Samim tim, u nekoj budućnosti, ovakva vlaga, ovakav nasip može da dovede do deformacije kako na površini kolovoza, tako i do deformacija na kosinama nasipa. Dakle, može doći do pojave klizanja, do čitavog loma konstrukcije. Prve procene su bile da će sanacija kao i rušenje koštati oko 10 miliona evra. To su, međutim, kako se sada ispostavlja, samo početne procene, jer je situacija na terenu daleko dramatičnija. Pa mi za početak kopamo do linije iskopa koja je predviđena projektom. Onda na osnovu laboratorijskih ispitivanja i stanja na terenu donose se odluke da li se zaustaviti tu ili ići još dublje. Kažem vam, na nekoliko sekcija smo imali zaista drastične promene u odnosu na inicijalni projekat. Rok za završetak radova na rekonstrukciji ove deonice od 2,5 km je 25. decembar. Sudeći prema situaciji na terenu, radovi do tada neće biti gotovi, što znači da će najavljeno puštenje u saobraćaj autoputa od Obrenovca do Preljine za kraj 2018. godine takođe kasniti. Rok za završetak radova je 25. decembar, međutim, kao što vidite, mi svaku sekciju koju otvorimo nailazimo na probleme, nailazimo na značajno povećanje obima radova usled produbljenja, tako da mi dajemo sve od sebe, radimo 24 časa i nadam se da ćemo obaviti svoj posao na vreme. Tokom obilaska ove deonice, ekipa Insajdera je snimila i nova oštećenja, odnosno nove pukotine i klizišta na ostatku deonice u delu puta za koji je tokom prethodne kontrole utvrđeno da je dobar. Sada je već izvesno da će i taj deo morati ponovo da se radi, zbog čega će i troškovi sanacije biti veći. To je za Insajder potvrđeno i u Ministarstvu građevinarstva. Budući da je obim neophodne rekonstrukcije nakon konstatovanog zatečenog stanja veći od planiranog, sigurno će doći do uvećanja troškova rekonstrukcije. Izgradnja deonice Ub-Lajkovac u dužini od 12,5 km već je plaćena 75 miliona evra iz budžeta. Novac za rekonstrukciju i sanaciju oštećenih delova autoputa u drugi put će takođe biti obezbeđen iz državne kase. Na pitanje Insajdera ko će platiti nastalu štetu, u Ministarstvu građevinarstva navode da će naknada štete biti potraživana od izvođača radova i ostalih odgovornih u ovom poslu. Ministarstvo građevinarstva je inače podnelo krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal protiv bivšeg ministra Milutina Mrkonjića i 13 odgovornih lica iz PZP Beograd, Puteva Užice, Planuma, ali i inženjera iz Koridora Srbije i CIP-a, koji su bili nadzorni organ i trebalo je da ukažu na propuste.
Iako su krivične prijave podnete još u oktobru prošle godine, u Tužilaštvu za organizovani kriminal za Insider kažu da je postupak po tim prijavama još u predistrazi.